Programiranje u Pythonu, naredba if. Zadatak, data su tri prirodna broja. Ispisati zbir onih koji su trocifreni i čija je prva cifra neparna. Znači ovdje je potrebno da saberemo brojeve koji ispunjavaju dva uslova, da su trocifreni, da im je prva cifra neparna. Ovdje imamo primjer, znači brojeva koji ispunjavaju ili ne ispunjavaju uslov. 123 ispunjava uslov, on je trocifren i prva cifra mu je neparna, jedinica. 234 ne ispunjava uslov, jeste trocifren, ali nije mu prva cifra neparna, znači dvojka nije neparna, kod 71 nije trocifren i 1234 nije trocifren. Znači ovaj samo prvi bi nam u ovom slučaju ispunjavao uslov, znači ovo je primjer brojeva koji ispunjavaju ili ne ispunjavaju uslov, a sada idemo da uradimo to u Pythonu. Šta ćemo prvo da uradimo? Unećemo tri broja. Prvi broj neka bude jednak a, znači a je jednako int, input, unesite prvi broj. Isto ćemo raditi b. I za treći broj, c neka bude. I sada je potrebno da vidimo koji su znači trocifreni kojima je prva cifra neparna i da ih saberemo. Znači prije toga moramo postaviti zbir na nulu. Znači pošto sabiramo, znači postavimo na početku na neutralni element, odnosno na nulu i provjeravamo redu sada. Provjeramo prvo a. Kada je broj trocifren? Znači kada je a, možemo veće ili jednako od 100 ili veće od 99, a stavit ćemo veće ili jednako od 100 i a manje ili jednako 999 i drugi uslov da mu je prva cifra neparna. Kako da izdvojimo prvu cifru? Pa prva cifra kod trocifrenog broja je dovoljno da podelimo celobrojno sa 100. Recimo 123 kada celobrojno podelimo sa 100 dobijamo jedinicu. Znači a celobrojno sa 100 i sad ako je ta cifra neparna, kako provjeramo da li je cifra neparna? Ako je ostatak podijelimo sa 2 jednak 1. Znači ako ovo je ispunjeno onda kažemo zbir jednako zbir plus a. Ponovit ćemo ovo za b. Znači ako je b veće ili jednako od 100 i b manje ili jednako od 999 i ako je prva cifra, znači b celobrojno sa 100, ostatak sa 2, jednako 1, znači ako je neparna, onda dodajemo i to na zbir. Zbir plus b i ovo isto i za c. Ako je c veće ili jednako od 100 i c manje ili jednako 999 i prva cifra od c, znači celobrojno sa 100 pa ostatak sa 2 jednako 1, ako je neparna, onda je zbir jednak zbir plus c. I jednostavno ćemo štampati print zbir je zbir. I sad ćemo pokrenuti da proverimo. I stavit ćemo prvo 123, stavit ćemo jedan dvocifren, 90 i stavit ćemo recimo još jedan koji ne ispunjava, 234. Znači ovdje bi samo trebalo bude zbir 123 i evo ga. Znači samo ovaj prvi ispunjava da je trocifren i da mu je prva cifra neparna. Pokrenut ćemo ponovo. 123, recimo 300 i 500. Ovdje bi trebalo sva tri da ispunjavaju i evo dobijamo da je sabrao sva ova tri. Zato što sva tri su trocifrena i prva cifra im je neparna. Ajmo još neki primjer. Recimo 200, 400 i 600, zbir je nula, zato što jesu svi trocifreni, ali nijednom nije prva cifra neparna. Pokrenemo još jednom. Recimo 999 i recimo 111. Dobijamo, znači ova dva posljednje ispunjavaju uslov, ovo je prvi četvorocifren, iako je prva cifra neparna, ali to se neće ni provjeravati, jer ne ispunjava uslov da je trocifren. Evo, to bi bilo rješenje tog zadatka.